Očekuje nas zanimljiv sportski vikend. Košarkaši Proletera u nedelju u Nišu igraju izuzetno bitan meč u drugom kolu play-outa, a domaćin će im biti ekipa Konstantina. Eventualna pobjeda crveno-belih u Nišu mnogo bi značila u borbi za opstanak. Rukometaši Proletera igraju četvrtu kontrolnu utakmicu u sklopu priprema za početak play-outa. Protivnik će biti ekipa Morave iz Velike Plane, a meč se igra u subotu od 17 časova u Kristalnoj dvorani. Odmah po završetku te utakmice, takođe u Kristalnoj dvorani igra se utakmica prve srpske košarkaške lige, u kojoj se sastaju Bagljaš i Sivac. Odbojkašice Kleka osokoljene pobedom nad Spartakom nastavljaju takmičenje u Superligi. One idu na Megdan ekipi Jedinstva u Staru Pazovu. Domaće igračice su apsolutni favoriti na ovom meču, ali tim iz Kleka ne ide na ovo gostovanje sa belom zastavicom. U subotu prepodne imamo još dva zanimljiva odbojkaška meča. Od 11 časova i 30 minuta u Kristalnoj dvorani odbojkašice Proletera igraju protiv Banata iz Vršca, a odbojkaši istog kluba igraju protiv Vesta iz Šida od 14 časova. I klub malog fudbala SAS nastavlja takmičenje u drugoj ligi Srbije. Oni u drugom prolećnom kolu igraju sa Gvozdenim Pukom u Nišu. Ta utakmica se igra u ponedeljak od 19 časova.